BKC Gračanica nastavlja sa organizovanjem vrlo kvalitetnih kulturnih dešavanja. U okviru obilježavanja Dana državnosti BiH organizovana je samostalna izložba slika autorice Gordane Mehmedović. Nama je naravno kao Bosanskom kulturnom centru zaista zadovoljstvo ugostiti svaku njenu izložbu, a evo sada akvareli 4-godišnja doba, nove slike iz tog ciklusa, tako Gordana mogu se tako izrasti. Dakle, predstavljamo ih ovdje večeras. Kazat ću samo da se izložba organizira u okviru programa obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Još jedan kulturni događaj koji je iskreno obradovao mnoge u Gračanici. To je potvrđeno i na otvaranju izložbe. Sa izložbom slika Gordane Mehmedović, Bosanski kulturni centar u saradnji sa opštinom Gračanica završava službeno obilježavanje 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Ovo je Gordanina treća izložba u Gračanici, sigurno ne i posljednja, a to pokazuje i ova posjeta večerašnje izložbe. O slikama Gordane Mehmedović je govorio i izložbu otvorio predsjednik Udruženja likovnih umjetnika TK Nisad Hamzić. Da bilo koja manifestacija, tako izložba, nije samo izložba, to je povod za druženje. Povod da se živi ljudi vide, da porazgovaraju, da razmijene ideje, da dogovore nešto. Ako nam danas išta fali, fali nam druženje sa živim ljudima. Naime, umjetnikov užitak nije u uživanju plodova njegovog rada, njegov užitak je u samom radu. Kad slika bude gotova, ona ide do publike i trebala bi imati novu funkciju, a to je nuditi novi način viđenja. Viđenje je onoliko koliko je ljudi. Naime, sliku svako vidi drugačije i u tome je čar. U tome je čar promatranja. Imati vlastitu percepciju koja pokušava da se smjesti u sliku i u konačnici zaključiti da je naš način viđenja obogaćen novim iskustvom. Gordana Mehmedović ističe da se predstavila sa 30 novih slika i da je posebno radosna što u svom gradu može ponovno predstaviti svoje stvaralaštvo. U principu ovdje je sve novo, osim jedne slike koju sam stavila zato što je povodom nje nastala cijela izložba. Znači, to je nagrađena slika na selektivnoj izložbi u Tuzli za slikarstvo prošle godine. Znači, tačno ovo doba, mislim da je bio 23. novembar. I rezultat toga je nastala izložba. Znači, njihova nagrada se sastoji u tome da izlažem u BKC u Tuzli, u njihovom prostoru. I moram vam reći, ovdje je 30 radova. Ljeto sam u 6. mjesecu imala izložbu u Tuzli. Imala sam, mislim, oko 35 radova, znači par je njih otišlo pa fali. Inače, svi su nastali za pola godine. Znači, radila zato što sam morala, jako je malo vremena bilo, još su me odvojili od drugih nagrađenih, jer ja sam se nadala da će nas troje zajedno izlagati, onda je dovoljno da se pojavite sa 10 radova. Međutim, kad je galerista rekao da me odvoji, on me u stvari natjerao na rad, što je jako dobro, ja super radim pod pritiskom. Iz BKC-a Gračanica najavljuju do kraja ove godine još niz zanimljivih kulturnih dešavanja. Petak, znači, imamo promociju knjige Lele Karić, Stihovi moga srca. Već u najavi za 4. decembar imamo predstavu Taksimetar, a 12. i 13. decembra je predstava našeg kulturnog umjetničkog društva, djelo Branislava Nušića, narodni poslanik. I ovo treće predstavljanje Gordane Mehmedović pokazalo je da ljudi u Gračanici poštuju i cijene ono što radi Gordana. Gračanlije su ponosne i na nagrade koje Gordana dobija na izložbama u drugim gradovima. Cijene to i kolege iz Udruženja slikara TK i nagrađuju.